Sport u Derventi je više od igre. Dokazuje to i podatak da je iz budžeta izdvojeno skoro pola miliona maraka za sve sportiste, a podršku za sportske aktivnosti u narednom periodu obezbijedilo je ukupno 17 sportskih kolektiva koji su sa gradonačelnikom Miloradom Simićem potpisali ugovore. Među njima su i rukometni klub Dervinta i klub malog fudbala. Sljedeće godine najvjerovatnije ćemo takmičiti se u prvoj ligi Republike Srpske, što je i za naš klub i za naš igrački kadar i finansijska sredstva koja imamo i onako prigodan rang takmičenja. Znači tu ćemo uspjeti da pokažemo naš potencijal u prvoj ligi Republike Srpske. Što se tiče finansiranja, to jest onako bila boljka koja nas je mučila u toku ove protekle sezone. Dobili smo obećanje ministarstva da ćemo u toku ove sezone imati finansijsku pomoć kako bismo Premier ligu izgurali, tako da kažem, na najbolji mogući način. Postojimo od 2007. godine, takmičimo se u drugoj ligi Republike Srpske, okupljamo 25 članova. Za sada imamo samo seniorski pogon, zahvaljujemo se opštini na podršci, jer naš klub ne bi mogao da funkcioniše kao i svi klubovi na našoj opštini bez podrške grada. Na javni poziv prijavilo se ukupno 35, dok je uslove po javnom pozivu ispunilo 17 sportskih udruženja. Znam šta sport znači za jednu sredinu, šta znači za mlade ljude, to je velika stvar. I moje veliko hvala svim aktivistima i aktivnim ljudima koji okupljaju mlade ljude, ne na način da on ne treba biti u kafiću, treba, to isto za mlade, ali da mu bude preokupacija sportski teren, da mu bude preokupacija prostor, kako preko gdje se sportski treninzi obavljaju. Mi inače u budžetu smo 440.000 predvidjeli za sportske aktivnosti, 50.000 još dodatno za financiranje treninga i još 5.000 i to je 495.000. U drugom javnom pozivu za dodjelu sredstava iz budžeta koji je otvoren do 25. juna predviđena je podjela preostalih 215.000 konvertibilnih maraka u kojima su predviđena i sredstva za sportske projekte.